Dijević. U 22. kolu zone Drina fudbaleri Jedinstvo puteva u lokalnom derbiju savladali su Zlatibor iz Čajetine rezultatom 3:1. Utakmica je odlučena u posljednjim minutima pogodcima Arsića u 85. i Janjića u 88. minutu, a pobjeda protiv komšija iz Čajetine je ujedno 11. uzastopna pobjeda užičkih romantičara. Fudbaleri Jedinstvo puteva poveli su u 25. minutu pogotkom najiskusnijeg igrača, kapitena ekipe Jovice Nikitovića iz slobodnog udarca. U 35. minutu Zlatiborci su izjednačili iz kaznenog udarca. Siguran izvođač bio je najiskusniji igrač zlatiborske ekipe Željko Stanić, što je bio i konačni rezultat prvog dela utakmice. Priliku da povedu imali su Užičani u 64. minutu, ali je golman Krća odličnom intervencijom zaustavio udarac Jovice Nikitovića sa bele tačke. Ipak fudbaleri Jedinstvo puteva opravdali su ulogu favorita i došli do bodova u posljednjim minutima utakmice. Pogodak za 2:1 postigao je Ljubomir Arsić u 85. minutu nakon odličnog dodavanja Bojana Milovanovića. Konačan rezultat utakmice postigao je jedan od najiskusnijih fudbalera užičke ekipe Ivan Janjić. On je postigao pogodak u 88. minutu. Podsjetimo, Jedinstvo putevi zauzimaju drugu poziciju sa 51 osvojenim bodom, 6 manje od vodeće Loznice koja ima 57.